Postoji realna prijetnja od uvođenja stečaja u kombinat aluminijuma, saopštio je našoj televiziji predsjednik Privrednog suda u Podgorici Dragan Rakočević. S aspekta potraživanja, evo, na bazi mojih informacija koje se tiču uh, nenadplaćenih potraživanja iz elektroprivrede i tako dalje, koji se opet odrešavaju kroz postupak, postoji realna prijetnja, ako se nađe neko drugo rješenje, da nekog povrlaca posegne i za stečaj kao kranjim rešenjem za rješanje tog družničkog poručkog odnosa. Rakočević podsjeća da je ročište za uvođenje stečaja u Nikšićke rudnike Boksita, kojima, kao i kapom, upravlja ruska kompanija CEAK, zakazano za 24. januar. Zahtjev za stečaj u Boksitima, napominje, pokrenula je Crnogorska komercijalna banka zbog duga od oko 1,59 miliona eura. Prošle godine uvedeno je 350 stečajeva, kaže Rakočević, navodeći da je to na istom nivou kao u prethodne četiri godine. Iznos zbog koga se pokreće stečajni postupak nije relevantan. Prošle godine imali, to je karakteristavalo upravo veliki broj stečajeva, pokrenuti za relativno mali iznos, ali kasnije u postupku prijavljivanja se prijave banke sa svojim potraživanjima od nekoliko milijona. Prema zakonu stečaj se može pokrenuti samo na zahtjev povjerioca, pa predlog Centralne banke o uvođenju automatskog stečaja za oko 7000 preduzeća koje su u blokadi duže od tri godine, Rakočević osjenjuje kao zakonit i dobar. Da se sudovima ostavi primarni rok, na primjer rok da se ovaj postupak može sprovesti. Šta bi značilo da se studovi u nekom kratkom vremeskom intervalu, dva, tri, pet mjeseci nakon stupanja na snagu novog zakona, zatrpaju sa 12.000 predmeta, to je samo izmještanje problema iz jedne institucije u drugu bez adekvatnog rješenja. Da bi se spriječili vlasnici preduzeća u blokadi da otvaraju nove firme i nastavljaju poslovanje prema riječima Rakočevića, potrebno je izmijeniti zakon o privrednim društvima koji nema odredbe kojima bi se mogle sankcionisati ovakve zloupotrebe. Rakočević predlaže da se uvede obave naknada štete, a osim krivično-pravne odgovornosti lično kao i privrednog subjekta, takvim pojedincima koji otvaraju nova, a već imaju preduzeća sa blokiranim računima, treba zabraniti obavljanje privredne djelatnosti u trajanju od 3 do 5 godina. Rakočević dodaje i da se ne može reći da u našoj zemlji postoji stečajna mafija jer su u posljednjih 15 godina, kako kaže, procesuirana samo četiri slučaja, dva protiv sudija i dva protiv stečajnih upravnika.